Ponekad pomislimo da se u predjelima sličnim hercegnovskim i vrijeme mjeri drugačije, prilagođavajući brzinu kojom prolazi godišnjem dobu. Učini se posebno s proljeća da grad i njegova rivijera imaju svoje posebne ritmove koje prepoznaju samo oni koji tu žive i oni koji svijet posmatraju srcem. S buđenjem novog dana dopre do njih harmonija, mir, plavetnilo pejzaža i jutra kao što je ovo. I htjeli ne htjeli, nešto od toga nastani se i u nama. Jednostavno, slično predjelu, a uprko svemu što nam se događa, postane i energija našeg života. Dobro jutro, Hercegnovi, i dobrodošli u Novsko jutro. A pred nama je još jedno Novsko jutro koje ćemo zajedno ispuniti pričama o aktuelnim gradskim temama. U drugom dijelu emisije gostovaće nam direktor Hercegnovskog doma zdravlja, dr. Goran Komar. Ali za početak, ajde da poslušamo neku malu muzičku numeru, pa potom nastavljamo našu emisiju. Eto, pred nama je još jedan sunčan dan uz ovu muzičku numeru. Dosta dobre energije na samom startu ovog današnjeg izdanja Novskog jutra. Ali evo, danas ćemo malo, što se kaže, promiješati karte. Promijenit ćemo raspored. Sad ćemo odmah krenuti do našeg radijskog studija. Sa nama i ovoga jutra Ivan Vlaović, pa da čujemo kako nam grad funkcioniše, da dobijemo neophodne informacije servisnog karaktera. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro, slađo, pozdrav svima koji nas slušaju i gledaju. 8 stepeni je trenutno u našem gradu. Relativna vlažnost vazduha 53%, atmosferski pritisak 1016 milibara. Duva sjeverozapadni vjetar brzinom od 1 metra u sekundi. Meteorolozi kažu danas do kraja dana pretežno sunčano uz povremeno umjerenu oblačnost u sjevernim predjelima. Vjetar slab do umjeren promjenljivog smjera, prije podne ponegdje umjeren do pojačan sjeverni i sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha danas će biti do 16 stepeni. Danas neće biti isključenja na području naše opštine, ali hoće vode. Tačnije, zbog sanacije kvara na cjevovodu u Kutskom polju, danas će bez vode biti potrošači sa područja Zelenike i Meljina. Završetak radova i normalizacija vodosnadbijevanja očekuje se do poslije podnevnih sati, saopšteno je iz tehničke službe vodovoda. Autobuski saobraćaj odvija se po redu vožnje. Na glavnu stanicu ovog jutra stigli su Ozlem iz Leskovca i Bambus iz Beograda. U nastavku prije podneva očekuju se dolasci Božura iz Subotice i Laste iz Beograda. Kada je riječ o polascima, Ozlem je za Beograd krenuo u 7, Lalatović ka Sarajevu polazi u 8 sati i 35 minuta. Bambus će ka Beogradu u 16, Božur ka Subotici u 17 i 40 i Lasta ka glavnom gradu Srbije u 21 sat. Mjesta ima u svim pravcima. Što se avioprevoza tiče, samo u 15 sati i 5 minuta bit će realizovan let ka Beogradu sa Tivatskog aerodroma, dok sa Podgoričkog danas planiraju 5 letova, 2 ka Beogradu te po 1 ka Beču, Tel Avivu i Istanbulu. Još uvijek je na snazi standardni zimski red vožnje, brzi voz iz Bara ka Beogradu polazi u 19, dok je povratak planiran u 21 sat i 10 minuta. Prema izvještaju Automoto Saveza u južnom dijelu zemlje, saobraćaj se odvija umjerenim intenzitetom po pretežno suvim kolovozima. Na sjeveru su moguće snježne padavine i poledica. Vozačima se savjetuje oprezna vožnja i poštovanje pravila saobraćaja. Na putnom pravcu Nikšić-Šavnik-Žabljak obustavljen je saobraćaj za kamione sa prikolicom i šlepere zbog snježnih padavina. Ulazak i izlazak iz Crne Gore se preko graničnih prelaza obavlja svakodnevno tokom 24 sata, osim preko graničnih prelaza Vuča na putnom pravcu Rože-Tutin i graničnog prelaza Metaljka na putnom pravcu Pljevlja-Čajniče, koji se obavlja u periodu od 7 do 19 časova. Slađo, to bi bilo sve što se tiče servisnih informacija za ovo jutro.
To bi bilo sve što se tiče servisnih informacija, ali nije to jedino što nam je Ivana pripremila za ovo jutro. Navikli smo od nje obično krajem radne sedmice prošeta do gradske pijace, pa tako je bilo i juče, pa da vidimo šta je zabilježila, kakva je ponuda, kakva je potražnja, da li je bilo nekih promjena u cijenama i da pogledamo to u narednim minutima. Njihov radni dan počinje u cik zore. Dok mnogi još spavaju, pijačni prodavci slažu robu na svoje štandove kako bi spremno dočekali kupce. I tako tokom cijele godine, po suncu i po kiši, po vrućini i hladnoći. A vremenski uslovi proteklih nekoliko dana nisu bili prijatni za ljude čije radno vrijeme je na otvorenom. Hladno je, sam dobro, navikli smo, nije ništa nam neobično. Ali ovako nije dobro ovaj vjetar za usjeve i to. To nije dobro, ali za nas mi smo navikli to. I kad ima posla, kad se krećemo, nije nam hladno, ali kad nema posla, kad moramo sjedjeti ili stajati, normalno svima je hladno. Nije lako, šta ćemo, moramo, imamo nešto iz barce, svoje proizvoda, mora to nije da prodamo. Uz visoku zakupninu, zarada od prodate robe jedva da pokriva osnovne troškove života, pričaju prodavci. Preživljava se, da se zarađuje, ne. Jako, da kaže, malo se zaradi, preživljava se, ali normalno posle ružnog vremena ide lijepo vrijeme. To treba, da kažem, premostiti. Recimo da je dovoljno. Ja, seljaku nikad nije, ali dobro je. Samo da smo zdravo i... Što nabavimo, ne prođe sve. Vada se ima baciti, slaba je. Kupovina i baci. I onda ne moraš izvući kvare koje ti dao za robu, a ne da zaradiš nešto. Zato što nema posla i onda roba propada. Pazarljeni jesmo. Nema više, evo sami vidite, nikoga nema. Nema ni na što radi, nema na stezgi da je otvrti. Nije ušao niko, nema nikoga. Šta da radiš? Ništa. Cijene su u odnosu na prošlu sedmicu ostale nepromijenjene. U nastavku Novskog jutra pričamo o turističkim temama. Turistički radnici nadali su se pred sezoni koja je trebalo da najavi glavnu turističku sezonu. Po svemu sudeći izostale. Ipak interesovanje za ljetovanje u novskim hotelima postoji, ali sve će zavisiti od epidemiološke situacije. Hercegnovski hoteli su spremni za prve goste, ali će pandemija usloviti popunjavanje hotelskog smještaja. U nekim hotelima gotovi su čak i ugovori sa turističkim agencijama i tur operatorima, preko kojih stiže oko 95% njihovih gostiju. Tu je interesovanje odlično, ali kažem, ništa nam to sad trenutno ne znači. Bilo i prošle godine u ovom momentu odlično interesovanje, pa sezone nije bilo. Tako da ono što je definitivno malo zabrinjavajuće, to je ovaj renovirani dio hotela. To je nekih 25% hotela koji je renovirani, koji su uglavnom koristili gosti preko bookinga sa zapadnoevropskog tržišta, veći broj ruskih gostiju. Tu je situacija još uvijek nepoznata i ovaj tur operator ruski s kojim sarađujemo je još uvijek nema nikakvog interesovanja uopšte za Crnu Goru. Za predstojeću turističku sezonu spremni su i u Mediteranskom zdravstvenom centru, koji je nedavno otvorio svoja vrata za prve pacijente iz Crne Gore. Najave dolazaka ima, ali sve zavisi od razvoja aktuelne situacije. Interesovanje postoji za eksiju ponudom, upiti postoje, ima već i nešto potvrđenih rezervacija.
Tako da će sigurno biti interesovanja. Nadamo se, sve, naravno što se približava sezona sve više, jer kao što znate kako krene proljeće, proljećem počinje sezona u institutu. Mnogo je duža nego ova, da kažemo, klasična turistička sezona. Tako od aprila očekujemo znatan broj, znatno veći broj. Neizvjesnost turističke posjete može povećati i uvođenje takozvanih COVID pasoša ili obavezna vakcinacija. Ako budemo pratili taj stav Evropske unije, vjerovatno ćemo morati, nisam sad siguran kako će se Crna Gora prema tome odnositi, ali ne vidim u tome ništa pozitivno po nas. Definitivno će se u nekoj mjeri to odraziti. Možda na naš hotel nešto manje, jer kažem, gro gostiju dolaze iz Srbije i Bosne, ali generalno na Herceg-Novi, a jedin dijelom i na naš hotel, to nije pozitivno, jer u svakom slučaju ili će podići cijenu smještaja tim ljudima, ili će morati da prilože neke testove kao dokaz, pošto već vakcinu ne mogu da iskoriste, onda će morati priložiti neke testove kao dokaz da imaju antitijela. Kako je predsezona najvjerovatnije već propala, turistički poslenici su spremni da i svoju ponudu i uslove prilagode eventualnim novim okolnostima ukoliko to pandemija bude zahtijevala, sve u cilju da sačuvaju ovogodišnju turističku sezonu. Ono što može značajno unaprijediti turističku ponudu grada jeste i projekat iz prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine i Crne Gore pod nazivom Biciklističke rute za unapređenje prirodne i kulturne baštine Hercegovine i Crne Gore. Cycling Rural. Projekat biciklističke rute za unapređenje prirodne i kulturne baštine Hercegovine i Crne Gore, Cycling Rural, realizuje se u okviru drugog poziva programa prekogranične saradnje dvije države. Ukupna vrijednost projekta je 495.000 eura, od kojih 400.000 dolazi iz Fonda Evropske unije. Evropska unija finansira ovaj projekat u cilju unapređenja kvaliteta i diverzifikacije turističkog proizvoda te razvoja i promocije biciklističke i ostalih ponuda u ruralnim područjima prekograničnih regiona Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Partneri projekta su Ured vlade Županije Zapadnohercegovačke za evropske integracije, gradovi Široki Brijeg i Ljubuški, općine Posušje i Grude i turistička organizacija Herceg-Novi. Saradnja je otpočela 1. oktobra 2019. godine, a implementacija projekta trajeće 24 mjeseca. Zakupci morskog dobra koji imaju zaključene ugovore najkasnije do 31. marta u obavezi su da potpišu aneks ugovora i izvrše uplatu naknade za korištenje morskog dobra za tekuću godinu, saopštili su iz javnog preduzeća za upravljanje morskim dobrom. Kako bi se umanjili negativni ekonomski efekti izazvani pandemijom, naknada za korištenje morskog dobra bit će umanjena za 50% od ugovorene. U narednom periodu bit će pojačane inspekcijske kontrole gradnje bez odobrenja i postavljanja privremenih objekata suprotno izdatim urbanističko-tehničkim uslovima, najavljuju iz morskog dobra. Da bi se što bolje pripremila turistička sezona, ovo preduzeće poboljšat će komunikaciju sa nadležnim institucijama na lokalnom i državnom nivou kako bi se obezbijedilo blagovremeno stavljanje u funkciju kupališta i ugostiteljskih objekata, saopštavaju iz javnog preduzeća Morsko dobro. Na početku emisije rekla sam da će nam u 8.30 u goste doći direktor Herceg-Novskog doma zdravlja, dr. Goran Komar. Sa njim ćemo pričati između ostalog i o epidemiološkoj situaciji, o imunizaciji stanovništva, a do tada osvrnut ćemo se na jučerašnju konferenciju za medije na kojoj su predstavnici Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje predstavili nove epidemiološke mjere za Berane i Šavnik, dok su za Herceg-Novi produžene aktuelne koje su stupile na snagu u subotu 20. marta. Na konferenciji za novinare koju su upriličili predstavnici Ministarstva zdravlja i Instituta za javno zdravlje, saopšteno je da još uvijek neće doći do potpunog zaključavanja države, a nastava će i dalje biti organizovana online. Obaveštavam javnost da će sve vaspitno-obrazovne ustanove u Crnoj Gori biti zatvorene u roku na koji se ove mere odnose, od danas do 1. aprila. U isto vreme, odlučeno je da u ovoj sedmici za koju smo doneli mere neće biti ni totalnog zaključavanja. Nove mjere uvedene su za Berane i Šavnik, dok su u Herceg-Novom produžene aktuelne mjere.
Od subote 20. marta u Herceg Novom mere su popuštene. O tome smo preko operativnog štaba obavestili lokalnu samoupravu, što je objavljeno u službenom listu. Novljanima je, podsjećamo, dozvoljeno kretanje do 21 čas, rad prehrambenih, ali i svih drugih prodavnica do 20 časova, ugostiteljski objekti su zatvoreni i nema izlaska ni ulaska u grad osim uz potvrdu. Smanjen je broj hospitalizovanih i oboljelih pacijenata, što je ohrabrujuće. Statistički podaci koji imamo na današnji dan, upoređujući ih sa podacima koji smo imali pre ravno 7 dana, pokazuju da je za 5% smanjen broj hospitalizovanih pacijenata u Kliničkom centru Crne Gore i da za oko 20% smanjen broj životno ugroženih pacijenata. To direktno pokazuje da su aktuelne mere uticale na smanjen broj hospitalizovanih, a ono što je posebno važno, i životno ugroženih pacijenata. Ministar ekonomskog razvoja Jakov Milatović podsjetio je da su strože mjere urodile plodom i da je u planu vakcinacija 440.000 građana. Podsjetimo da je trenutno u zemlji 44.000 doza vakcina, 4 koje su nam stigle iz Srbije, 10 koje su nam stigle iz Rusije, 30.000 kineskih vakcina, da će u narednih par dana stići naredna tranša iz ovih 50.000 ugovorenih ruskih vakcina, da evo danas ste vidjeli jednu naznaku, već je bilo u medijima, da će sredinom aprila stići dodatna velika tranša ruskih vakcina od 200.000. Ministarka zdravlja je već pominjala u medijima da je ugovorena 200.000 kineskih vakcina koje trebaju u zemlju da stignu 20. aprila. Milatović je kazao da očekuju da će ova sezona biti onakva kako je vlada projektovala, a to je da će biti realizovano 50-60% u odnosu na 2019. U javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja Herceg Novi tokom proteklih dana evidentirano je značajno smanjenje oboljelih od COVID infekcije. Kako navode iz ove ustanove, nije samo smanjeno obraćanje COVID ambulanti Doma zdravlja, već i COVID ambulanti dječjeg dispanzera i evidentiranje novih slučajeva. Pad broja oboljelih iz najmlađih dobnih grupa uzrokovan je zatvaranjem škola, te je takva mjera bila potpuno neophodna i dala rezultat, smatra rukovodstvo Doma zdravlja. Zbog toga će i u narednom periodu Dom zdravlja insistirati na mjerama, a naročito policijsko-inspekcijskom nadzoru oboljelih i njihovih ukućana. Vakcinacija u Hercegnovskom domu zdravlja teče uspješno i u tom postupku se strogo pridržavaju uputstava zdravstvenih vlasti. Dodaju da su osnovane pritužbe građana na nepotpuno odazivanje na njihove telefonske pozive i objašnjavaju da je riječ o segmentu rada koji u špicu COVID epidemije nije mogao biti razriješen. Kao ustanova naslijedili smo organizaciju koja u previsokoj mjeri okupira medicinski kadar. Činimo niz aktivnosti da pripremimo zadovoljavajuće rješenje, čemu ćemo pristupiti nakon COVID epidemije, zaključuje rukovodstvo ove zdravstvene ustanove. Vakcine britansko-švedske kompanije AstraZeneca su bezbjedne, poručili su ljekari Kliničkog centra Crne Gore, epidemiolog Marija Božović i dr. Filip Tomović. Evropska agencija za lijekove i medicinska sredstva i regulatorna agencija za lijekove i medicinska sredstva Ujedinjenog kraljevstva potvrdile su da prednosti ove vakcine i dalje znatno nadmašuju rizike, objasnila je Božović. Dr. Tomović preporučuje vakcinaciju kao najbrže i najdjelotvornije sredstvo u borbi protiv pandemije, imajući u vidu opasnost koju po zdravlje nosi infekcija virusom COVID-19. AstraZeneca vakcina je dobila uslovnu dozvolu za stavljanje u promet ili upotrebu u hitnim slučajevima u više od 70 zemalja na 6 kontinenata, dok se putem COVAX mehanizma taj broj uvećao na 142 države. Preko istog mehanizma Crnoj Gori je odabrano 84.000 doza ove vakcine. Evo, kako smo najavili na početku emisije, imamo goste iz Hercegnovskog doma zdravlja, dr. Goran Komar, v.d. direktora doma zdravlja, i Anđela Cvjetković, koordinator za vakcinaciju. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo, imamo zaista puno tema koje sasvim sigurno interesuju naše sugrađane, ali za početak, dr. Komar, da
Šta možemo da kažemo? Evo, čini se da je posljednjih dana primjetan trend pada broja zaraženih, da se popravlja epidemiološka situacija. Možemo li to tako da kažemo? Možemo kazati da rapidno pada broj novooboljelih. Gdje mi to mjerimo i kako možemo kazati da smo u jasnom uvidu? Prvo, osnovna COVID ambulanta koja pripada našoj zgradi, ona koja se nalazi na samome ulazu. I izuzetno važno, COVID ambulanta dječjeg dispanzera. Dakle, treba imati u vidu da i naši ljekari i timovi na dječjem dispanzeru, pedijatri i medicinski tehničari svakodnevno obavljaju i taj dio posla. To je za nas izuzetno važno. Dakle, tu smo zapravo došli u posjed jasnog dokaza i za one koji ne vjeruju, znate koliki je broj, danas opstrojenata ove čitave akcije, da su mjere koje su naša odgovarajuća državna tijela naložile da se sprovedu, bile potpuno neophodne. Naime, na dječjem dispanzeru u njihovoj COVID ambulanti prije nekoliko dana, od perioda onoga jakoga špica i narastanja broja novooboljelih, kada smo mi zaista došli na rub svojih kapaciteta. Da, u jednom momentu je bilo čak 50. Jeste, zaista vrlo zabrinjavajuće. Jako veliki broj građana je dolazio pred COVID ambulantu. Dakle, u toj COVID ambulanti dječjeg dispanzera smo imali situaciju u tome času, bilježili, da se 10 do 12 roditelja sa djecom obraća COVID ambulanti. To je jako veliki broj, sa velikim brojem pronađenih pozitivnih. Taj broj je kasnije, do prije nekoliko dana, padao do nule. Dakle, imali smo taj zaista najpoželjniji ishod i najpoželjniji rezultat. Da, to je sad, da, kada posmatrate COVID ambulantu dječjeg dispanzera, onda je potpuno jasno da su upravo mjere koje su bile restriktivne i koje su uskratile mogućnost odlazenja u školu, zapravo dovele do toga pada. To je potpuno jasan dokaz. Zapravo. To jeste nepopularno, ali očigledno da je rezultat. Ali očigledno su te mjere koje su doživljene kao restriktivne i zaista predstavljaju veliku tegobu i veliki teret i maloj privredi. Izražavamo puno razumijevanje. Zapravo dale ovaj rezultat koji mi danas imamo, da mi možemo imati nadu i generisati nadu da ćemo se kretati kao ovim, što kažu, ljetnim mjesecima, proljetnim mjesecima, kao zajednica koja će moći da uživa sve blagodeti svog geografskog položaja i svojih tradicionalnih opredeljenja ka razvijanju turističke privrede. Da li onda sad da vas pitam, ajde odmah ću vas pitati to, da li smo onda spremni, evo čuli smo prije neki dan iz ministarstva, donijeli su odluku da granice tokom sezone budu otvorene. Evo, epidemiološka situacija se popravlja. Hoćemo li biti spremni i naravno vi u Domu zdravlja na turističku sezonu da se odgovori na pravi način, da se prihvati u tom slučaju pacijenti koji dođu u naš grad i koji se eventualno... Sigurno postoji li plan već? Pa da vam kažem, ukoliko... To je pitanje za nadležne komisije na državnom nivou koje planiraju mjere i određuju kriterije za ulazak u zemlju. I to možemo izraziti potpuno povjerenje i ove mjere su bile efikasne. Mi kao ustanova vodimo računa o vakcinisanju. To je taj značajni element kada sagledavamo ukupnu epidemiološku situaciju i procenjujemo perspektive razvoja epidemije. Izuzetno je značajno da mi vakcinišemo kao zdravstveni sistem, da vakcinišemo što veći broj građana. To je jedan od tih elemenata koji će biti značajan. Drugi su, naravno, oboljevanje, jer veliki broj građana je obolio od COVID-a, prošao COVID. Tako da će to u tom ukupnom broju dovesti do nekih poželjnih 60-70% koji će već omogućiti sticanje kolektivnog imuniteta. Dakle, nadajmo se takvom ishodu. Ali to će zavisiti istovremeno i od provođenja mjera. Vi znate u kolikoj mjeri sam ja evo dva mjeseca insistirao na provođenju zakona. To je izuzetno važno. Mjere su donošene, bile su više ili manje restriktivne, ali postoji taj temeljni nivo koji je za mene bio najinteresantniji i gdje smo mi, što kažu, prikivali pažnju i naših sagovornika iz medija, a ova kuća je to učinila jako značajan doprinos. Dakle, insistirali smo sve vrijeme na provođenju zakona. To su mjere nadzora nad oboljelima i njihovim ukućanima. Imali smo periode... Kako to teče? Da vam kažem, imali smo periode u kojima je
prije par mjeseci ili nešto više došlo do potpunog ukidanja tih mjera. Dakle, ne provođenja mjera. To su bili ti dramatični trenuci u kojima smo insistirali na provođenju. Dakle, ja i danas vjerujem, to jeste neki dinamični proces. Znate, ako neko od službenika policije bude određen da poziva oboljele na njihov kućni broj telefona, na lični broj, onda je bilo užasno važno da se istovremeno forsira i pitanje a gdje vam se nalaze ukućani, ne samo oboljeli. E vidite, to je ta tačka u kojoj smo mi kao sistem bili nedovoljni. Znate, tu je uočen taj veliki problem, jer smo mi i u našoj zgradi, pomislite, na našim šalterima iz dana u dan viđali ukućane oboljelih. A oni su po zakonu dužni da izdrže 15-dnevnu izolaciju. A moram sad, kada pominjete šaltere, moram sad da vas pitam, mnogi ljudi, mnogi pacijenti obraćaju se i znamo već svi dobro taj postupak da se treba, to je već odavna praksa, da se zakazuju pregledi putem telefona i taj problem je evidentan bio u našem domu zdravlja već duže vrijeme, dakle da nismo uspijevali, mi pacijenti, nismo uspijevali da dobijemo broj. Da vam kažem, radi se o rješenju koje smo naslijedili. To rješenje je prije, pa ne mogu sada da budem sasvim precizan, ali Boga mi ima par godina i duže. U svoje razumijevanje, naravno, zbog posla velikog. I duže jeste i špica COVID-a, gdje je potpuno nemoguće da određeni broj medicinskih tehničara odgovori na svaki poziv, zato što oni istovremeno ne obavljaju samo taj posao. Da su oni nisu operateri na centrali. Eto, to je ono što građani moraju razumjeti. Međutim, ja ponavljam, u pitanju je naslijeđeno rješenje koje smatramo potpuno neodgovarajućim i koje je vodilo prekomjernom izlaganju, prekomjernom naprezanju medicinskog kadra, ovdje medicinskih tehničara. To je nedopustivo. Dakle, mi ćemo nastojati da u narednom periodu zasnujemo jednu profesionalnu centralu sa nemedicinskim kadrom koji će raditi i opsluživati tu centralu, a medicinske tehničare, medicinske sestre u punom kapacitetu vratiti u izabrani tim. Onako kako je temeljna ideja ovoga reformisanog sistema. To je to što mi nismo uspjeli da otkrinemo, dakako da nismo mogli razrešavati taj segment u špicu COVID epidemije. Ali je naša namjera da čim ova pošast splasne, priđemo rešavanju tih tehničkih problema formiranjem jedne operativne centrale gdje će raditi naravno nemedicinsko osoblje. To je temelj. Pritisak zaista jeste bio veliki u jedno vrijeme. Maltene moglo se čuti da ste svi bili pred, što se kaže, pred pucanjem, pred kolapsom, gdje je i veliki broj medicinskog osoblja vašeg bio i bolestan i uz svo to naravno razumijevanje. Evo sad, nazire se, znači, ipak imate neko rješenje i nadamo se zaista da će to biti skoro. Da ne zapostavimo Anđelu, pričamo, dakle, vi ste koordinator za vakcinaciju. Sad znamo svi, vakcinacija je u Herceg-Novom počela, prvo se išlo na vakcinaciju zdravstvenih radnika i svih onih koji su uključeni u zdravstveni sistem ovdje kod nas u našem gradu, a to je nemali broj. Kako je to proteklo? Tako je. Prvo smo krenuli sa našom ustanovom, vakcinisali smo naše radnike, potom su bili radnici Meljina pa radnici instituta. To je veoma veliki broj, pogotovo vezano za institut jer njih ima dosta i medicinskih i nemedicinskih radnika iz te ustanove. Ukupno smo vakcinisali 630 medicinskih i nemedicinskih radnika, od toga 405 kineskom, a 225 ruskom vakcinom. Tu su čak i građani preko 80. Za danas smo planirali 45 građana preko 80 godina i s time bi završili tu grupu od 80+. I mogli bismo već možda od ponedeljka krenuti sa grupom 74 do 79 godina. Također, za sutra imamo u planu nekih 50-ak ljudi koji su nepokretni i kojima bi u kućnim uslovima išli i davali vakcine.
Znači, s time se i završava, je li tako, ovaj, kako ste rekli, već ta grupa od... Od 80 godina. Od preko 80 tako. Godina. Imamo sada najavu, evo, pred sami vaš dolazak, gledaoci su imali priliku da pogledaju prilog gdje je najavljeno da u našu zemlju stiže sada i nova tura ruskih i kineskih vakcina. Za sada kineske, ili tako su bile? Za sada su trenutno kod nas kineske. Danas nam stiže revakcina od kineskih, od ovih ruskih, pardon, a do sada je revakcinisano 30 medicinskih radnika. Kako ide sada to da pojasnimo našim gledaocima? Dakle, kada se primi vakcina, koliko vremena prođe, kada je pravo vrijeme za revakcinaciju? Znači, kada se vakcina primi, 21 dan od davanja te doze je druga doza. I trebali bi malo da se pričuvaju tih 21 dan kako bi bili zdravi i spremni za revakcinu. I tu je ono gdje se obično i griješi, gdje pacijenti obično pogriješe, oni prime vakcinu i misle to je to i onda se spusti gard i bilo je dakle... I bilo je takvih slučajeva da ne mogu da prime revakcinu uslijed pozitivnog testa. Ali moramo dakle posticati proces vakcinisanja i prijavljivanja. To je užasno važno. Mi smo, evo, za čitavo vrijeme, Anđela je neposredni izvršilac, ne samo rukovodilac ovome procesu. Od prvog dana, evo i ja konkretno. Dakle, naš jedan tim je odradio ovaj posao koji je Anđela skicirala. Mi nemamo ni jedan uz efekat prijavljen, nema. Da se čini. To je prema tome, zaista postičemo. Nas smo dvoje pokušali da uradimo jednu stvar prije par mjeseci, ali nam obaveze nisu dozvolile da to završimo. Mi smo sondirali stanje u periodu COVID-a, oboljelih od COVID-a. Znate kojeg dijela populacije koji je tokom jesenjih mjeseci primio vakcinu protiv gripe? Znate, i počeli smo analizu da vidimo kako su prošli kroz COVID. To je jedan veliki, veliki značajni element, jedno značajno saznanje u prilog vakcinisanju. To hoću da prenesem gledalcima. Dakle, da se prijavljuju. Taj dio populacije je mnogo lakše i kada su prisutni ozbiljni komorbiditeti prošao kroz COVID bolest. To je strašno važno. Mi, nažalost, nismo uspjeli svi 1000 ili nešto malo preko 1000, jer nam obaveze nisu dozvolile, ali odradili smo preko 200. Imamo i veliki broj koji nisu ni oboljeli. A imamo ogroman broj koji nije obolio. Znate, to se sticao taj neki opšti imunitet. Ne možemo ulaziti u analize, to pripada infektolozima, imunolozima i tako dalje, da kažu što je to. Ali mi ćemo tu stvar završiti. Prema tome, definitivno za vakcinisanje. Da. Kako ste zadovoljni? Evo sad, nažalost, imamo puno teorije. Ima dosta pro et kontra, onih koji su za i protiv. Naravno, to je sad neki, ajde možemo da kažemo, nije to samo ovdje kod nas, to je neki globalni trend, to se može primijetiti svugdje u svijetu i sad je to jasno se negdje i polarizovalo. Ali vi naravno iznosite tvrdnje koje idu u prilog vakcinaciji i nije lako. Koliko ipak narodu Herceg-Novom, naši sugrađani, koliko su se odazvali pozivu za imunizaciju? Pa. Da li ste zadovoljni brojem onih koji su se prijavili? Pa iskreno da kažem, mogli se mnogo više prijaviti. Na našem spisku koji mi imamo po izabranim ljekarima je otprilike 1300 populacije preko 80 godina. Od njih svih prijavljeno je možda evo 600 ljudi. Toliko i vakcinisano. Velika je šteta. Znate, evo mi koji neposredno posmatramo taj proces i učestvujemo u njemu i sprovodimo ga, možemo opaziti da je taj dio populacije, taj dio naših sugrađana, generalno u dobroj opštoj kondiciji. Bilo je to vrlo interesantnih situacija ovih dana. Mi smo u subotu vakcinisali 225 sugrađana tokom jednog dana. To je postupak koji je trajao skoro 14 sati. Dakle, jedan tim je to završio uz sav neophodni oprez. Ali vjerujte, bilo je situacija da naši sugrađani u 90. godinama života kazuju nepogrešivo po dva broja mobilnog telefona. Znate, dakle, šteta je da se ne vakcinišu, da ne pristupe ovome procesu, jer jedino je vakcina u te dvije doze, vidite da se danas raspravlja i o potrebi eventualno i neke treće doze,
činilac koji može obezbijediti i ako ne, da se ne oboli, a onda izvesno da klinička slika bude blaga. Uvijek imamo i uvijek ćemo imati ljudi koji su za i protiv. Ne samo za ovu vakcinu, za bilo koju. Za bilo koju, da. Da. Moram da vas pitam sad kad pominjemo to i za bilo koju. Šta se dešava, to je isto primijetili smo u Crnoj Gori. Dakle, djeca nam nisu u dovoljnoj mjeri vakcinisana. Šta se dešava sa tim? To je potencijalni ozbiljni i preozbiljni problem. Mm. Ali je to pitanje opet da, za neki drugi nivo. Za neki drugi i zaista ne znam kako prići. Mi smo podsticali i nastojimo da potaknemo. Vjerujem da je to tema za jedan razgovor, ali sa našim pedijatrima. Definitivno sa našim pedijatrima. Da se vratimo mi ovoj našoj temi i aktualnoj situaciji. Isto postoji, dakle, dilema i možda nedovoljna informacija. Šta sa onima koji su već preležali COVID? Da li oni treba da se vakcinišu? Ako treba, kada? Da, treba i oni da se vakcinišu. Po nekim našim standardima to bi bilo 3 mjeseca od preležane bolesti. Isto, znači, ide i revakcina i vakcina. Uh-huh. Dobro. Pa evo, ja sam i sam preležao u decembru i sada sam koristio prvu priliku da se posle 3 mjeseca od oboljevanja vakcinišem. Jako, evo sad je pritisak popustio i vidljivo je zaista kogod prođe u blizu doma zdravlja, nema više one gužve, nema više onih kolona. Dobar potez, evo svi su negdje zaključili, dobar potez je bio i naravno izmještanje pacijenata, ulaza za ostale pacijente. Šta možemo da kažemo kako vi sada osoblje, što se kaže na prvoj liniji, uspjeli ste da pregurate, moramo i to prosto zbog javnosti, zbog naših sugrađana. Evo, ja imam podatak, recimo jedan ilustrativan, da je bilo dana da je jedan ljekar vaš, ne jedan, ali ja recimo znam podatak, da je taj dan primio skoro 80 pacijenata. I više od 80. I više, bude preko stotinu. To je podatak koje, dok sam ja. Ako mislite na COVID pacijenta, one koje gravitiraju COVID ambulanci. Da. A definitivno. Dakle, mi smo dolazili na granicu izdržljivosti svojih kapaciteta. Definitivno. Jer gledajte, mi imamo 10 ili 11 izabranih timova, pa kada dvoje ili troje obole. Pomislite na tu situaciju, ovo zaista upućujem građanima, zbog njihovog uvida. To se obično ne pomisli, iako bi čovjek računao da je to sasvim dohvatljiva činjenica, da je svima dohvatljiva, ali izgleda da nije. Dakle, ako dvoje ljekara ispadnu iz procesa rada, evo ovdje je to bilo u jednom periodu prije nekoliko sedmica zbog oboljevanja od COVID infekcije, onda 4000 njihovih pacijenata gravitira ostalim ambulantama. Taj ljekar i medicinski tehničar sada prima pozive od sugrađana koje definitivno ne poznaje, sa kojima nije bio u dodiru. Uh-huh. A između tih poziva je veliki dio poziva COVID oboljelih. Znate, putem telefona se orijentisati ili obući ono zaštitno odijelo i poći pogledati pacijenta. Uz sve pacijente, da kažemo redovne, koji gravitiraju njegovoj ambulanti. Pa to je zaista neko granično stanje. Mislim da je to svakome dohvatljivo i svakome razumljivo. Ali to treba tako i pokazati. Prema tome, bilo je to ogromno naprezanje službe opšte medicine u cijelosti, a naročito patronažne službe kao njenog neodvojnog i zaista jako važnog segmenta. Događalo se da naši patronažni tehničari kojima smo mi pridodali dvije odlične medicinske sestre, formacijski, obavljaju i do 30, pa bilo je dana i preko 30 intervencija u kućnim uslovima. Po jednoj. Po jednoj. Uh-huh. U toku jednog 8-satnog radnog vremena. Znate, mora čovjek da uzme i na nekoj rukovodećoj poziciji mora da uzme u obzir i faktore bezbjednosti. Uh-huh. Te medicinske sestre voze svoja auta, ambulantna,
po dosta strmim putevima na jednoj razuđenoj teritoriji sa oštrom disekcijom reljefa, treba stići na svaku tačku i pritom misliti o tome kako će obaviti taj svoj stručni i profesionalni dio. Da, zbrinuti pacijenta. To je zaista jedan posao koji je, i pritom je to vrlo raznorodno, znate. To nisu samo COVID bolesnici, to je sva ona patologija koja je dakle, definitivno prisutna i koje treba zbrinuti. Dakle, tu je zaista patronažna služba sa medicinskim timovima, izabranim timovima, službe opšte medicine podnijela jedan udar koji je povremeno, eto, i opet ponavljam, sa tog rukovodećeg položaja bio i predstavljao zaista jedno granično stanje. I zbog toga mi kao zdravstveni radnici i pripadnici jedne temeljne zdravstvene ustanove na teritoriji opštine apelujemo na poštivanje mjera, a naročito se obraćamo mladima. Jer je to primetno, znate, ipak se krećemo i možemo uočiti velike grupe mladih koje se kreću bez zaštitnih maski. I dalje. Dakle, niko ne sugeriše tu zaštitnu masku iz razloga što vjeruje da će putem vazduha negde iz daleka stići virus pa zaraziti tog mladog čovjeka. Dakle, ne sugeriše se nošenje maske iz toga razloga, nego zbog nenadanih i nepredviđenih susreta sa onima koji mogu biti ugroženi u COVID-u. Dakle, apelujemo na solidarnost i pozivamo na solidarnost i u krajnjoj liniji jedan vid zajedništva, da se ponašamo kao zajednice. I ne smijemo zaboraviti da u stvari ono što je više puta naglašavano, te maske koje mi nosimo, u stvari one štite druge od nas. Štite druge, tako. To je upravo sam nastojao. Bilo je često situacija da ljudi nisu ni svjesni, niti su znali da su preležali COVID, jer bilo je tih asimptomatskih slučajeva. Gledajte, mi iz COVID ambulante to definitivno svjedočimo. Znate, mi imamo prvo sada, što je dobro, imamo sve više slučajeva interferencije sa stvarima koje su sasvim banalne. Nama su nalik na COVID i mi odmah pristupamo brzom antigenskom testu. Ali ne budu. Imamo krajnje neubjedljive slučajeve, kliničke slike koje će se iskazati kao COVID bolest. Da, bilo je slučajeva poznatih da su se ljudi po nekoliko puta testirali sa tim brzim testovima koji su pokazivali da je pacijent negativan, a na PCR testu se ispostavi da jeste. Prema tome je potreban veliki oprez i dalje to što mi sada se radujemo i sa radošću iskazujemo činjenicu da je to manji broj oboljevanja, jeste naravno, ali definitivno mjere su potrebne i dalje i neophodan je policijsko-inspekcijski striktni nadzor nad oboljelima i njihovim ukućanima. Dakle, provoditi ga i dalje. Ne smije se spuštati gard. Evo, u cijelom svijetu je tako. Mi kao narod koji ne voli previše nametnuta pravila stege, bunimo se, ali bune se svugdje u svijetu. Prosto moramo ono što nam se sada svima dešava nekako izdržati. To je neka osnovna poruka. Moram samo još, evo, za kraj, poslali smo važnu poruku. Stižu vakcine. Jedan veliki apel za narod naš novljanski da se svi prijave, da se svi vakcinišu kako bismo stali na kraju ovoj pošasti. Oni brojevi su i dalje aktivni 580570 i call center 1717. Eto, znači 580570 i call center 1717. Prijavite se. Tako. Hvala vam velika što ste odvojili vrijeme za gledaoce Radio Televizije Herceg Novi. Hvala vam. I želim vam što manje posla. Da se ovo što prije stabilizuje i da se svi vratimo u neke normalne životne tokove. Hvala vam još jednom. Nastavljamo evo pred sami kraj. Još samo da se osvrnemo na sportska dešavanja. Na pionirskom fudbalskom kampu u Podgorici održana je utakmica. Dakle, okupio je taj kamp 27 mladih fudbalera. Bili su najbolji igrači iz Herceg Novog, selektor reprezentacije Crne Gore Goran Perić. Na mini pripreme je pozvao 4 igrača iz Herceg Novog, po 2 iz fudbalskih klubova Igalo i Obilić, pa da ih poslušamo. Na kampu pionirske fudbalske reprezentacije Crne Gore u Podgorici, selektor Goran Perić okupio najperspektivnije mlade fudbalere iz južne i dijelom srednje regije. Na kampu koji je trajao 5 dana bili su i mladi fudbaleri iz Herceg Novog.
Bio je sa mnom moj prijatelj Aleksandar Hel, on je golman, ja sam štoper i bilo je dobro, tamo upoznali smo nove drugove, bio sam u sobu s jednim momkom iz Nikšića, imalo je dosta dobrih fudbalera, bili su teški treninzi dva put na dan i sve je bilo u redu, bili smo u hotelu sa 5 zvjezdica i sve je baš bilo u redu konkretno i sve je baš dobro bilo. Igra na poziciji veznog igrača i iz mog tima Obilić bio je Mihajlo Živeljić, on igra na poziciju štopera. Treninzi su bili jači, dosta jači nego ovdje, sve je bilo dobro. Imali smo 2 treninga na dan, bili su i suvi treninzi i imali smo i utakmice po 2 puta po 45 minuta. Ali opet imali smo posle veliki odmor u hotelu, masiranje, šta god hoćemo. Klubovi iz Herceg Novog takmiče se u okviru južne regije, a mladi reprezentativci osvrnuli su se na njihovo učešće u ovogodišnjem takmičenju. Ja kao igrač baš nisam zadovoljan kako stojimo na tabeli, ali dobri su treninzi, trener je odličan, uvijek je tu za nas. Nisam baš zadovoljan. Nismo se nešto puno pokazali se u ovom dijelu sezone, ali nadam se da će biti bolje. Kao i svi sportisti, i Stefan i Mićan imaju svoje uzore. Moj uzor je Leo Messi i volio bih da zaigra nekad u Barcelonu. Ronaldo je moj uzor, veoma kako trenira i to sve. I Mićanu i Stefanu, ali i njihovim drugarima Aleksandru Helu i Mihajlu Živaljeviću, želimo da im se ispune snovi. Ali prije svega želimo da budu dio skraćenog spiska pionirske reprezentacije Crne Gore, koji će selektor Goran Perić objaviti uskoro. Evo, priveli smo kraju današnje izdanje Novskog jutra o svim sadržajima, o svim temama koje se dešavaju u našem gradu. Čitajte na našem portalu rthn.co.me ili na našoj Facebook stranici. Slušajte program Radija Herceg Novi i gledajte program naše televizije i naravno potražite neke sadržaje koje ste propustili, a interesuju vas iz naše produkcije, potražite na našem YouTube kanalu. Hvala vam veliko što ste bili sa nama. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijatan dan.